Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Srpske televizije. Formiranje vlasti u Kotoru ni nakon skoro tri mjeseca od lokalnih izbora održanih 16. oktobra nije dogovoreno. Pa se može dogoditi da vlada 16. januara uvede prinudnu upravu, pišu dnevne novine. Očekivalo se da SNP nastavi razgovore sa ostatkom opozicije, ali u ovoj partiji kažu da su saopštili svoje stavove i da više nema nikakvih promjena. Odnosno da očekuju da bude podržana njihova manjinska opštinska vlada. Prema nekim procjenama, izbori u Kotoru, ako ostane ovakvo stanje, mogli bi biti održani zajedno sa Nikšićkim. Poslanik Socijalističke narodne partije Aleksandar Damjanović ponovo je uslovio formiranje poslaničkog kluba SNP-a. Dogovorom opozicije o formiranju lokalne vlasti u Kotoru. Tvrdim stavom Damjanovića, SNP će nakon četiri mjeseca od izbora i dalje ostati bez poslaničkog kluba, neće imati sopstvene kancelarije za rad, niti sredstva za finansiranje koje se dobijaju iz budžeta Skupštine. Tu informaciju je potvrdio Damjanović u kratkoj izjavi za Pobjedu, navodeći da nije popustio kada su u pitanju njegovi zahtjevi. U Crnoj Gori sve vrste goriva su od ponoći skuplje od 12 do 16 centi. Saopšteno je agenciji Mina Biznis iz Ministarstva ekonomije. Cijena Eurosupera 95 i 98 u narednih 15 dana će biti veća 12 centi i iznosit će 1,29 eura, odnosno 1,33 eura. Litar eurodizela poskupit će 16 centi i iznosit će 1,16 eura. Lož ulje za veleprodaju bit će skuplje 13 centi i iznosit će 1,14 eura, a za grijanje 12 centi i koštaće 86 centi. Nakon objavljivanja informacije o poskupljenju, sinoć su zabilježeni veliki redovi na benzinskim pumpama. Dan Republike Srpske obilježen je u svim njenim gradovima, a tim povodom u Sabornom hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci služena je sveta arhijerejska liturgija. Ispred Trga Krajine je održan svečani defile koji je počeo uz taktove Marša na Drinu, a bili su postrojeni pripadnici 3. pešadijskog puka, nakon kojeg je uslijedila svečana akademija u sportskoj hali Borik. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je istakao da 9. januar predstavlja poseban dan srpskog jedinstva i odnosa prema Republici Srpskoj. Obilježavanju Dana Republike Srpske prisustvovali su najviši vjerski, politički i kulturni poslenici Republike Srpske i Srbije. Na svečanosti povodom obilježavanja Dana Republike Srpske predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je kazao da se Srbi 25 godina bore za Republiku Srpsku, te da tom entitetu niko ništa ne može. Razbijanjem Jugoslavije nastala je Republika Srpska. Hoće da nam zabrane da slavimo. Neka se u Sarajevu ne zanose da će Bosna i Hercegovina biti uspješna bez Republike Srpske. Dok ima Republike Srpske, bit će i Srbije, poručio je Nikolić. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić kazao je za RTS da su informacije o tome da albanska dijaspora priprema zauzimanje srpskih diplomatsko-konzularnih predstavništava kako bi prinudila Srbiju da odustane od gonjenja Haradinaja dobili od zapadnih bezbjednosnih agencija. Ova informacija je došla iz jedne velike zemlje i velike bezbjednosne zajednice sa imenima i prezimenima ljudi, sa zemljom o kojoj se razgovaralo kao mogućoj zemlji gdje bi meta možda mogla biti naša ambasada ili konzulat, rekao je Dačić gostujući u dnevniku RTS-a. Međutim, Kosovsko ministarstvo spoljnih poslova osudilo je izjavu ministra spoljnih poslova Srbije Ivica Dačića o mogućim napadima albanske dijaspore na diplomatske misije Srbije. Za Ministarstvo spoljnih poslova Kosova Dačićeve izjave su neprihvatljive i kao takve nestabilne. One su zapaljive i tendenciozne i doprinose nestabilnosti i otežavaju proces normalizacije odnosa, navodi se u reakciji Kosovskog ministarstva. Snažan zemljotres jačine 7,3 stepeni po Richterovoj skali pogodio je podmorsku oblast na jugoistoku Filipina, saopštio je Američki geološki institut. Zemljotres je izmjeren na dubini od 617 km, navodi se u saopštenju, a prenosi Reuters. Vrijeme u Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno, prije podne u južnim i centralnim predijelima duži sunčani periodi. Vjetar umjeren do pojačan, od sredine dana osim na krajnjem jugoistoku će znatno oslabiti. Najviša dnevna temperatura vazduha od -14 do 4 stepena.
Uvaženi gledaoci, toliko u ovim vijestima. Prijatan dan.